Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović zajedno sa gradonačelnicima Kraljeva i Čačka obišao radove na izgradnji Moravskog koridora na deonici od Adrana do Preljine. U Užicu održan okrugli sto pod nazivom Neophodne pripreme subjekata javnog i privatnog sektora za uspešan rad sa elektronskim fakturama. U Čačku predstavljen projekat automatskog praćenja kvaliteta vazduha kao rezultat prekogranične saradnje Fakulteta tehničkih nauka u Čačku i Elektrotehničkog fakulteta Sapala. Umetnička škola Užica raspisala likovni konkurs Moj svet za učenike 7. i 8. razreda osnovnih škola na području Zlatiborskog okruga. Košarkaši Slobode izgubili u derbiju 25. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije od Sloge iz Kraljeva. U Srbiji sutra oblačno, mestimično sa snegom, ponegde će padati slaba kiša. Najviša dnevna temperatura do 5 stepeni. Dobro večer, poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije Lav Plus. Ja sam Nataša Lučić. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović zajedno sa gradonačelnicima Kraljeva i Čačka obišao je danas radove na izgradnji Moravskog koridora na deonici od Adrana do Preljine u zoni petlje Adrani. Kada bude završen, Moravski koridor će biti prvi digitalni autoput u Srbiji ukupne dužine 112 kilometara. Moravski koridor je najveće gradilište u ovom trenutku u Srbiji i samo na ovoj sekciji radi 850 radnika, dok na ukupnoj trasi koridora od Pojata do Preljine radi više od 2500 radnika. Očekujemo da će krajem aprila ovde raditi oko 4000 radnika, rekao je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Za nešto manje od godinu i po dana Kraljevo i Čačak biće povezani najkvalitetnijim autoputem u jugoistočnoj Evropi, a Čačak će izgradnjom ovog koridora postati značajno saobraćajno čvorište u Srbiji, rekao je ministar Momirović. I danas pričamo o najkvalitetnijem autoputu koji zaobilazi Čačak, što omogućava da se Čačak zaista kvalitetno urbanistički razvija, da se smanji aerozagađenja, da se otvori jedna potpuno nova perspektiva. To će isto osetiti Kraljevo sa modernim aerodrom kada ga stavimo potpuno u funkciju, sa najmodernijim autoputem i to će osetiti svi gradovi od Preljine do Pojata. I Čačak, i Kraljevo, i Vrnjačka Banja, i Trstenik, i Varvarin, i Ćićevac, i Pojate, naravno i Kruševac. Zaista sam ponosan na sve što smo uradili. Sećam se još pre godinu i 2-3 meseca kada su počeli građevinski radovi, koliko je sve ovo izgledalo daleko, s koliko napora smo prve šipove poboli, koliko smo napora uložili da rešimo pitanje eksproprijacije, jer to su uvek osetljive teme. Obilasku radova prisustvovao je i direktor koridora Srbije Aleksandar Antić, koji je naglasio da se uporedo sa izgradnjom autoputa radi i hidrotehničko uređenje Zapadne Morave u dužini od 27 kilometara. Od trase na ovoj deonici ukupne dužine od 30,6 kilometara, radovi su otvoreni na 23 kilometra. Angažovano je 850 radnika sa 300 jedinica mehanizacije, a radi se na 5 mostova, jednom nadvožnjaku i 2 podvožnjaka. Poseban kuriozitet ovog projekta, mi gradimo 30,6 km autoputa od Kraljeva do Čačka, paralelno sa time radimo hidrotehničko uređenje Zapadne Morave u dužini od gotovo 27 km. Čelom dužinom ovaj autoput pleše sa Zapadnom Moravom i mi rešavamo čitav niz problema koji su u godinama tangirali ovaj kraj. Trajno ćemo urediti Zapadnu Moravu i ona više nikad neće se izlivati i praviti probleme lokalnom stanovništvu. Grad Čačak će završetkom Moravskog koridora dobiti treći autoput, naglasio gradonačelnik Čačka Milun Todorović. I zaista Čačak postaje veliko saobraćajno čvorište za drumski saobraćaj, što garantuje bolji život, ostanak mladih i naravno povratak svih onih koji su otišli za nekim boljim životom u Evropu i širom sveta.
Do pre samo 3 godine bilo je potrebno 3 sata da se Ibarskom magistralom stigne od Kraljeva do Beograda. Završetkom Moravskog koridora do Beograda biće potrebno 2 sata, a kada konačno bude završen autoput koji do Čačka preko Kraljeva, Vrnjačke banje i Trstenika vodi do Ćićevca, biće potrebno samo 1 sat i 20 minuta da se stigne od Kraljeva do Beograda, rekao je gradonačelnik Kraljeva Predrag Terzić. Tako će Kraljevo biti povezano sa svim važnim saobraćajnicama u Evropi, a Čačak, kako to voli da kaže moj kolega Milun, postaje veliko čvorište i mi ćemo preko Čačka biti spojeni i sa Crnom Gorom i sa Republikom Srpskom i na taj način ceo ovaj deo Srbije koji je decenijama bio zapostavljan postaće jedno veliko i značajno čvorište. Izgradnja autoputeva doprinosi i razvoju industrije, doprinosi otvaranju novih fabrika. U Kraljevu se u prethodnih 5 godina zaposlilo čak 7000 radnika, a izgradnjom Moravskog koridora omogućujemo otvaranje i novih fabrika i novih industrijskih zona. Moravski koridor je od izuzetnog značaja jer povezuje centralne delove Srbije sa koridorima 10 i 11. Ova saobraćajnica će povezati sva veća naseljena mesta centralne Srbije između Pojata i Čačka, Ćićevac, Stalać, Kruševac, Trstenik, Vrnjačku banju, Kraljevo i Čačak, a na tom prostoru živi 500.000 stanovnika Srbije. Moravski koridor će biti prvi digitalni autoput u Srbiji. Ukupna dužina trase iznosi 112 km, obuhvata 3 deonice. Pojate Kruševac 27,8 km, Kruševac Adrani 53,8 km i Adrani Preljina 30,6 km. Akademija strukovnih studija Zapadne Srbije Odsek Užica organizovala je okrugli sto pod nazivom Neophodne pripreme subjekata javnog i privatnog sektora za uspešan rad sa elektronskim fakturama. Svi subjekti javnog i deo prirodnih subjekata privatnog sektora od 1. maja ove godine u zakonskoj su obavezi da fakture dostavljaju u elektronskoj formi. S obzirom na dobru saradnju Užičke akademije strukovnih studija Zapadna Srbija sa privredom, pre svega sa regiona, škola je na sebe preuzela i deo priprema privrednih subjekata na već ove godine zakonsku obavezu primene elektronskih faktura u poslovanju. Poslovna ekonomija i menadžment ima 3 modula i to turizam, zatim računovodstvo i revizija i menadžment i preduzetništvo. Inače, studijski program računovodstvo ima dugu tradiciju od 10 godina, prvi put je kreditovan 2013. godine. Naša škola ima uspešnu saradnju sa privredom. Škola na ovaj način pokazuje da naši studenti koji završe studijski program, ovdje konkretno računovodstvo, su obučeni, to su mladi ljudi koji izuzetno dobro poznaju informatiku, poznaju računovodstvo i obučeni su da sutra kada diplomiraju dolaze u preduzeće, da imaju pored sebe jednog starijeg iskusnijeg kolegu koji perfektno poznaje sistem i organizaciju firme, da pomognu da koristi te elektronske servise. Od 1. maja, kada zakon stupa na snagu, papirne fakture u platnom prometu Srbije odlaze u prošlost. Od 1. maja u praksi, kako bi to trebalo da funkcioniše, na sledeći način, postoji portal koji je razvilo Ministarstvo financija. Taj portal je besplatan za sve korisnike iz javnog i iz privatnog sektora i postoji je posebne organizacije koje će biti osnovane u ovom periodu, a koje se već sada pojavljuju na tržištu. To su ti informacioni posrednici koji će raditi za preduzeća uslugu ispostavljanja, slanja, prijema i čuvanja elektronskih faktura. Zakon o primjeni elektronskih faktura u prvoj fazi odnosi se na javni sektor i deo privrednih subjekata privatnog sektora. Tako da ćemo u nekom budućem periodu, a to je period najvjerojatnije 2023. 2024. kada je ministarstvo najavilo pored elektronskih faktura uvođenje i elektronskih otpremnica, svi preći na taj elektronski sistem poslovanja. Često imamo pitanja da li je teško privredi i van privredi, kada govorim van privreda mislim na javni sektor, da li je teško preći na elektronski sistem faktura i mi često to volimo da uporedimo sa našim elektronskim plaćanjima kao fizičkih lica. Svi se sećate tog perioda na početku i nama to bio problem, ali vremenom kada smo se privikli na taj sistem plaćanja,
nije bilo problema u praksi, tako se i nadamo i privredi i van privrede, odnosno i privatnom javnom sektoru, da u budućem periodu, u jednom prelaznom periodu će malo biti teže, ali sigurno su koristi na kraju veće nego što će uložiti sada da se obuče kadrovi za ovo poslovanje. Prelazni period krajem aprila završava se i za sistem e-fiskalizacija, čime počinje i funkcionisanje novog sistema u privredi Srbije, koji po tumačenju iz Ministarstva financija daje mnogo bolju kontrolu i efikasniju borbu protiv sive ekonomije, dok je za privrednike najvažniji uticaj na nelojalnu konkurenciju. U Čačkoj predstavljen projekat automatskog praćenja kvaliteta vazduha kao rezultat prekogranične saradnje između Fakulteta tehničkih nauka u Čačku i Elektrotehničkog fakulteta SAPALA Univerziteta Istočno Sarajevo. Na taj način podaci o kvalitetu vazduha dobijat će se brže i efikasnije, a pokriveno je više od 90% urbane teritorije, odnosno 11 lokacija u gradu. Građani će u svakom trenutku ove podatke moći da dobiju putem web sajta vazduh.net. Realizacija projekta automatskog praćenja kvaliteta vazduha u Čačku započeta je na inicijativu profesora Srećka Ćurčića sa Fakulteta tehničkih nauka u Čačku i profesora Slobodana Lubure sa Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo. Zahvaljujući uspešnoj saradnji, cilj je da projekat bude sproveden na području čitavog Moravičkog okruga i u još nekim oblastima. Danas se postavlja ta 11. senzorska platforma koja će da zaokruži sve odgovarajuće senzorske čvorove koji će biti umreženi, da možemo automatski, odnosno što na mobilnom telefonu, što na odgovarajućem ovom linku vazduh.net, u svakom momentu da znamo kakvo je stanje kvaliteta vazduha kod nas u gradu Čačku. Ovo je samo jedan početni korak praćenja parametara koji su važni za život ljudi u gradovima. Nadam se da ćemo slične projekte raditi na praćenju monitoringu otpadnih voda, praćenju monitoringu izvorskih voda i svih ostalih parametara, kako bi građani imali na vrijeme u današnjoj eri digitalizacije svega, na vrijeme informacije o svim bitnim parametrima okruženja u kojem žive. Saradnja između dva fakulteta traje već nekoliko godina. Sprovodi se u različitim pravcima, drugim projektima i uz učestvovanje i studenata. To je znači jedna saradnja koja je prerasla u veliko prijateljstvo i nadamo se da ćemo i dalje da gradimo takvu saradnju, a naravno stvari i kroz projekte. Tu smo da radimo, povezani smo kao regija, kao region, narod koji priča istim jezikom, srpski narod, i tako da možemo zajedno da sarađujemo na ovakvim projektima. Elektrotehnički fakultet sa Univerziteta Istočnog Sarajeva je svojom dugom saradnjom sa nama pokazao da ta saradnja je toliko plodonosna da se raširila u raznim pravcima. Deo pravaca je usmeren ka projektima, deo pravaca je usmeren ka organizovanju različitih naučno-istraživačkih konferencija koje same opet tokom svoje implementacije dolaze do toga da mladi istraživači sa svojim profesorima daju razne predloge inovacija i novih rešenja. Gradsko rukovodstvo je prepoznalo značaj novog načina praćenja kvaliteta vazduha iz budžeta ekologije za osnovne administrativne potrebe projekta, opredelilo 1 000 000 dinara. Mi smo imali ugovorni odnos sa našim Zavodom za javno zdravlje koji svakako, pored samo praćenja kvaliteta vazduha, radi i ostali monitoring na ostalim parametrima kojima smo mi obavezni po Zakonu o zaštiti životne sredine. Sa Zavodom za javno zdravlje imamo zaista besprekornu saradnju. Apsolutno mogu da pohvalim, znači da su svi izveštaji na vreme, ali građani prosto traže da idete u korak s vremenom, da morate biti savremeniji. Senzorske jedinice za praćenje kvaliteta vazduha su postavljene na 11 lokacija, kod Mašinsko-saobraćajne škole, obdaništa Majski cvet, osnovnih škola Tanas Korajić i dr. Dragiša Mišović, Fakulteta tehničkih nauka, Gradskog parka, Medicine rada, Gradske pijace, Gradskog zelenila, Prehrambeno-ugostiteljske škole, obdaništa Boško Buha. Uskoro će senzori biti postavljeni i kod osnovne škole Sveti Sava. Povodom Dana opštine Priboj, predsjednik Skupštine opštine Boris Mrdović upriličio je prijem za najbolje studente. Poveljom i novčanom nagradom od po 120.000 dinara nagrađeno je 24 pribojskih studenata. Lepa praksa lokalne samouprave u Priboju traje već nepunu deceniju.
U povodu dana opštine, već 9 godina, u Priboju nema svečarenja niti svečane sednice Skupštine opštine, pa se ta sredstva ulažu u najbolje ovog grada, u mlade ljude, a time i budućnost ove opštine. A ponos ovog grada su svakako mladi ljudi, akademskog zvanja, jer je znanje najbolja investicija. Na osnovu odluke o nagrađivanju talentovanih studenata, opština Priboj ove godine nagradila ukupno 24 studenata državnih fakulteta, a nagrada se sastoji od povelje i novčane nagrade od 120.000 dinara. Prijem za nagrađene studente u ime lokalne samouprave priredio je predsjednik Skupštine opštine Priboj Boris Mrdović. Ponos je gradovima i sredinama koji imaju ovakav podmladak, ovakvu intelektualnu i akademsku elitu kao što ste vi. Ovi rezultati koje vi dajete i ono što postižete svakako su za respekt i za divljenje i mi kao lokalna samouprava izražavamo veliko poštovanje prema svemu tome što radite. Iskrene čestitke i još jednom velika zahvalnost i vama i vašim roditeljima na svemu onome što promovišete i našu sredinu i naš Priboj. Na osnovu odluke o nagrađivanju talentovanih studenata, povelje i novčane nagrade uručene su za 21 studenta, a za ostvarene rezultate u toku studiranja, za posvećenost nauci i doprinos afirmaciji ovog grada, opština Priboj na osnovu odluke o javnim priznanjima i nagradama također sa po 120.000 dinara nagradila i troje pribojskih akademaca na doktorskim studijama. Vredni, a skromni, studenti su zahvalni svojoj lokalnoj samoupravi na ovako lepom gestu. Znači mnogo i voljela bih da se zahvalim opštini na priznanju i nagradi kao student, a s obzirom na to da sam pedagog, voljela bih da pohvalim opštinu za ovu inicijativu, jer je ulaganje u obrazovanje jedina sigurna investicija za budućnost i nadam se da će opština imati slične inicijative i prema ostalim nivoima obrazovanja. Nesumnjivo je ovako priznanje veliki podstrek za sve studente da nastave da rade i da nastave da se trude. Da li je ovo na neki način pozivnica da se vratite u svoj grad nakon završenog školovanja? Pa ja sam tu negde malo subjektivan, za mene svakako da, ne mogu da govorim u ime ostalih, ali to su već neki moji planovi već duže niz godina, da posle studija jednog dana dođem u svoj grad da živim i radim u svom gradu. Ova nagrada pre svega za mene znači stimulus za napredak i podsticaj da nastavim dalje da budem vredna i da nižem uspehe kao što sam i do sada. Nagrada predstavlja stimulus za napredak i da održimo ovaj prosjek, ako ne i da ga povećam za naredne godine. Izbornoj komisiji u Sevojnu odborničku listu sa 7 kandidata predala je i Srpska stranka Zavetnici, a prvi na listi je Nenad Aćimović, građevinski tehničar i preduzetnik. Predaji izborne liste prisustvovala je i predsjednica stranke Milica Đurđević-Stamenkovski. Ono što sam primetila u razgovoru sa građanima Sevojna jeste da mladi ljudi napuštaju Sevojno, da ne pronalaze ovde priliku, šansu, radno mesto, niti vide svoju budućnost. U Sevojnu to su poražavajući podaci i statistike govore da je Sevojno jedna od opština iz koje je najviše otišlo mladih ljudi kada govorimo o čitavoj Srbiji. I zato sam ovde danas i kao najmlađi predsjednički kandidat i kao najmlađa predsjednica stranke i najmlađi nosilac parlamentarne liste da podržim i mlade ljude koji su uzeli stvar u svoje ruke, koji žele da ostanu svoji na svome, da žive u svom gradu, u svojoj opštini, u svom kraju, tamo gde su se rodili, tamo gde su se školovali, tamo gde žele da zasnuju svoju porodicu i naravno i da sačekaju neku svoju budućnost. To su teme koje ćemo mi ovde otvarati. Naš cilj je da unesemo neku novu energiju ovde u Sevojno, da pokrenemo mlade ljude, da konačno uzmu stvari u svoje ruke, da počnu da se bave pitanjima, problemima Sevojna. Svi znate, već to izlizana već tema o budžetu Sevojna, koji veći deo, ogroman deo odlazi na plate funkcionera.
i na funkcionisanje same gradske uprave. Bukvalno ne postoji novac koji se izdvaja za neke programe koji mogu da doprinesu boljem životu građana. To mora da se promeni. Za to je potrebna energija, za to su potrebni ljudi koji će da idu u Užice, da vrše pritiske, da se nešto promeni. Ja smatram naša lista koja je sastavljena od mladih ljudi sigurno može to promeniti. U međuvremenu izborna komisija u Sevojnu naložila je Srpskoj stranci Zavetnici da u roku od 48 sati otkloni nedostatke izborne liste. Milica Đurđević-Stamenkovski, Srpska stranka Zavetnici, i dostavi najmanje 11 pravno valjanih overenih izjava birača koji podržavaju ovu listu. Do danas izborna komisija u Sevojnu potvrdila je 4 izborne liste. Učenici osnovne škole Milica Pavlović danas su u školskom dvorištu organizovali humanitarni osmomartovski bazar. Uz podršku nastavnika zasadili su biljke koje su ponudili posetiocima bazara. Cveće će nekome ulepšati sutrašnji praznik posvećen damama, a sav prikupljen novac od prodaje namenjen je za lečenje male Nikoline Ćirić. Đaci osnovne škole Milica Pavlović uče koliko je važno na pravilan način negovati biljke i čuvati životnu sredinu, ali i o značaju razvijanja empatije i humanosti od najranijeg uzrasta. Sa posebnom pažnjom pripremili su cveće i dekorisali saksije kako bi njihovo dobro delo prepoznali i posetioci bazara. Prodajemo biljke koje nam je nastavnica biologije dala, pelcere koje smo mi zasadili i one su izrasle i sad mi to prodajemo i skupljamo pare i te ćemo pare da damo u humanitarne svrhe. A za koga to spremate? Šta je povod? Pa povod je 8. mart. A koji je to dan? Šta se to zove? Tad je dan žena. Ja sam zasadio šafrenu pa sam kupio ovu drugu biljku i onda sad prodam ovu drugu. A reci nam šta je povod? Pa povod je 8. mart i skupljamo paru za humanitarne svrhe. Svi smo dobili po jednu biljku. Ja sam, na primjer, zasadila aloe veru i danas prodajem ovdje ispred škole za 8. mart. Da li je uspešno izrasla biljka? Jeste, izašao je koren. Je li bilo interesovanja za biljke? Jeste, mnogi su se zainteresovali i mi smo ih zvali da dođu da vide i roditelje, i bake, i deke. Ja sam zasadio bambus, kao što vidite, i ovaj proces je bila jako mala, a sad jako narasla. Spremamo da bi prodali i da damo novac za humanitarne svrhe. Zasadila sam hibiskus i bilo nam je jako zanimljivo, a najviše nam je pomogla nastavnica biologije. A šta ste još naučili na tim? Pa da više negujemo biljke i da to nije baš toliko lako. Sam taj proces da zasadimo, da brinemo, da često zalivamo. U okviru redovne nastave biologije učenici sade biljke, neguju ih i prate proces njihovog rasta i razvoja. Na taj način uče da je gajenje bilja zahtevan proces za koji treba imati strpljenja i ljubavi. U novembru i decembru deca su razmenila pelcere svojih biljaka. Znači njihov zadatak je bio da donesu pelcere svojih biljaka zato što smo radili kao nastavnu jedinicu vegetativno razmnožavanje. I onda, pošto je to naša projektna nastava, predviđena je novim planom i programom, ovo je jedan način da oni odgaje svoje biljke, da je prate jedno vreme i onda da ih prodaju, da kažem, neki dan ispred 8. marta i na taj način da malo doprinesu ljubavi prema prirodi i biljkama, pošto, nažalost, ljubavi nam uvek fali, očigledno, pogotovo prema životnoj sredini i uopšte živim bićima. A također, sav novac koji budemo skupili daćemo u humanitarne svrhe i to je nešto što već treću godinu radimo. Osmomartovski humanitarni bazar postao je tradicija u osnovnoj školi Milica Pavlović i ove godine okupio je veliki broj učenika voljnih da učine dobro delo za sugrađanku Nikolinu koja se trenutno leči u Istanbulu. Umetnička škola Užice posle pauze od 3 godine ponovo je raspisala likovni konkurs Moj svet za učenike 7. i 8. razreda osnovnih škola na području Zlatiborskog okruga. Na konkurs je pristiglo preko 100 radova koji su izloženi u prizemlju Gradske galerije u Užicu. Na likovni konkurs Moj svet koji je raspisala umetnička škola za učenike 7. i 8. razreda osnovnih škola na temu portret, pristigli su radovi učenika iz 20 škola Užičkog kraja.
Izložba u prizemlju Gradske galerije u Užicu otvorena je u okviru obeležavanja vrednog jubileja 20 godina rada i postojanja ove škole. Ovo je treći po redu likovni konkurs koji je sticajem okolnosti u par godina unazad imao jednu kratku pauzu. Zato nas i nije bilo ovde nekih 4 godine, ali nema veze, sada smo opet tu. Htjela bih ovom prilikom naravno da izrazim zahvalnost svima prisutnima. Profesor Dejan Bogdanović je tvorac vizuelnog identiteta konkursa Moj svet i kako ističe, želja mu je da on polako postane tradicionalan. Laganim doterivanjima, to je u suštini dizajn, prilagoditi trendu šta je još postojeće, uspeli smo da dobijemo to nekakvo rešenje koje i treba da bude zaštitni znak ovog konkursa koji polako postaje i tradicionalan i nadam se da će biti onako još popularniji među učenicima 7. i 8. razreda. Prema odluci žirija koji su činili profesori umetničke škole Biljana Ugren-Kovačević, Marijana Ćurčić i Marijana Todorović, prva nagrada za crtež pripala je Jeleni Jezdović, učenici 8. razreda osnovne škole Mito Igumanović-Kosjerić. Drugu nagradu dobila je Dunja Mitrović, učenica 7. razreda osnovne škole Emilija Ostojić-Požega, a treću Sara Obradović, učenica 8. razreda osnovne škole Sreten Lazarević-Prilike. Ja baš volim da crtam i slikam, tako da sam samo poslala, zato što mi je bilo drago da učestvujem samo. Uopće se nisam nadala nekim nagradama tiče. Najviše volim da crtam portrete, naprimjer sad sam crtala babu i moju baku i deku i oni su mi baš bili inspiracija. Prvu nagradu za sliku žiri je dodelio Jeleni Darijević, učenici 8. razreda osnovne škole Sreten Lazarević Prilike. Drugu nagradu dobila je Milica Tomić, učenica 7. razreda osnovne škole Mićo Matović Katići, dok je Jelena Jezdović nagrađena i u ovoj kategoriji, ovog puta 3. nagradom. Pa ja volim da crtam odavno, od kad sam krenula u školu i volim da crtam. Možda upišem umetničku. Pohvale za crtež dobili su Bogdan Mrdak, učenik 7. razreda osnovne škole Mićo Matović Katići, Helena Tešić, učenica 7. razreda osnovne škole Stari grad Užice i Aleksandar Karanac, učenik 8. razreda osnovne škole Milan Blagojević Lučani. Pohvale za sliku dobila je Nikolina Zarić, učenica osnovne škole Rajak Pavićević Pilica, Bajna Bašta, Sara Starčević, učenica 7. razreda osnovne škole Dušan Jerković Užice i Ivana Kendija, učenica 8. razreda prve osnovne škole Kralja Petra II. Užice. Gledate Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede i vesti iz sporta. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Uz vas smo rasli u dobre ljude. Korak po korak ste nas učili kako do sreće i pokazali šta je važno. Ovo je prava prilika da povučete pametan potez za one koje volite. Uz kredite za penzionere sa fiksnom ratom tokom celog perioda otplate. Bez prenosa penzije uz Dunav osiguranje života. Komercijalna banka, deo NLB grupe u saradnji sa Dunav osiguranjem. Prateći savremene tehnologije, pronalaske i tehnička rešenja, stvorili smo nešto sasvim novo. Crep koji se lako postavlja, otporan na sve vremenske uslove, postojana boja koja vremenom ne bledi. Engobirani crep.
crep nove generacije. Mladost, kruna svake kuće. Tehnički pregledi Bavarija Tim Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavarija Tim Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Košarkaši iz Slobode su izgubili u derbiju 25. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije na svom terenu od Sloge iz Kraljeva rezultatom 79-84. Užičane već u sredu očekuje još jedan derbi. Ovoga puta u Velikom parku od 18 sati ugostiće komšije Zlatibor iz Čajetine. Odlična košarkaška predstava u kojoj od samog starta nije nedostajalo ni borbenosti, ni želje, ni lepih i atraktivnih poteza igrača na obe strane. Pre svega zahvalio bih se ovako divnoj publici u Užicu i prikazanoj utakmici od strane rivala, jer mislim stvarno da smo danas pokazali da smo obe ekipe pri vrhu i da igramo fantastičnu košarku, pre svega što se tiče borbenosti i zalaganja. Uprkos činjenici da su Užičani vodili do 5 minuta pre kraja susreta, u finišu više strpljenja i smirenosti imali su gosti iz Kraljeva. Cijelu utakmicu smo imali neku rezultatsku prednost, ali su uspjeli da to prekrenu na kraju u njihovu korist. Mi čestitam im na tome, mi pokušamo zaboravimo što preokrećemo sljedeću utakmicu sa Zlatiborom, ovdje nam dolazi, to nam je trenutno najbitnije. Sredinom treće četvrtine vodili su košarkaši Slobode i sa 10 poena prednosti 57 prema 47. Kraljevčani se nisu predavali, pa su minuti 31 sekundu pre kraja ovog perioda igre smanjili na samo koša za ostatka 57 prema 55. Mi smo znali da ako uđemo u završnicu u nekom egalu, da smo realno iskusnija ekipa od Slobode i da to možemo lakše privedemo kraju. Držali smo se i nismo se predavali kad je Sloboda povela sa 10 razlike. Ubacili smo dve vezane trojke, Oliver je odgovorio timeoutom, u završnici smo ja i on ostali bez timeouta. I to je bila otežavajuća okolnost. Mislim da je bila prava takmičarska utakmica, izvanredna publika. Gosti su 3 minuta pre kraja utakmice stigli do izjednačenja 72 prema 72. Na trojku Prijovića uzvratio je Barać, pa se rezultatska klaskalica nastavila do samog kraja. Užičanima je u tom trenutku nedostajalo koncentracije, što su iskusni gosti umeli da iskoriste. 35 minuta smo manje više držali koncentraciju, u posljednjih 5 minuta to nismo uradili i nažalost izgubili utakmicu. Veoma bitna utakmica za nas koju smo izgubili. Biće teško posle 3 poraza da se podigne ekipa i da u sredu dočekamo Zlatibor, spremni 100%. Žao mi je što u nekim segmentima danas nismo imali koncentraciju još 4-5 minuta, mislim da bi utakmicu priveli kraju. Što zbog naših grešaka, što zbog nekih drugih stvari. U listu strelaca na ovoj utakmici za Slobodu upisali su se Božić i Ilić po 16, Prijović 13, Dimitrijević 12, Ilkić 10, Miladinović 6, Ćubić 4 i Novak 2 poena.
U redovima sloge najefikasniji su bili Stamenić sa 19, Matović 18 i Barać sa 16 postignutih poena. U Srbiji će sutra biti oblačno, mestimično sa snegom. U nižim predelima ponegde će padati slaba kiša. Najviša dnevna temperatura u intervalu od 2 do 5 stepeni. U Srbiji će sutra biti oblačno, mestimično sa snegom i temperaturom do 5 stepeni, saopšteno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. U nižim predelima ponegde će padati slaba kiša, jutarnja temperatura od minus 4 do 0, a najviša dnevna do 5 stepeni. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Narednih dana biće hladno sa jutarnjim mrazevima i dnevnom temperaturom u većini mesta do 6 stepeni. U sredu i četvrtak promenljivu smenu sunčanih intervala i snega. Zatim pretežno sunčano na istoku, jugoistoku umereno oblačno, tek ponegde sa slabim snegom. Hronično obolelim osobama i meteoropatama savjetuje se opreznost usled relativno nepovoljne biometeorološke situacije. Moguće tegobe su glavobolja, promenljivo raspoloženje i pospanost. Pregled najvažnijih vesti u glasniku gledate još jednom. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović zajedno sa gradonačelnicima Kraljeva i Čačka obišao radove na izgradnji Moravskog koridora na deonici od Adrana do Preljine. U Užicu održan okrugli sto pod nazivom Neophodne pripreme subjekata javnog i privatnog sektora za uspešan rad sa elektronskim fakturama. U Čačku predstavljen projekat automatskog praćenja kvaliteta vazduha kao rezultat prekogranične saradnje Fakulteta tehničkih nauka u Čačku i Elektrotehničkog fakulteta sa Pala. Umetnička škola Užice raspisala likovni konkurs Moj svet za učenike 7. i 8. razreda osnovnih škola na području Zlatiborskog okruga. Košarkaši Slobode izgubili u derbiju 25. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije od Sloge iz Kraljeva. U Srbiji sutra oblačno, mestimično sa snegom, ponegde će padati slaba kiša. Najviša dnevna temperatura do 5 stepeni. Toliko u ovom izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlab.rs i portale infopress.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.